Dobar dan svima. Nama sutra u goste dolazi ekipa Željezničara, koja je jedna po meni od najkvalitetnijih ekipa u prvenstvu. I po prikazanom u prva tri kola pokazali su da su trenutno u najboljoj formi. Nas sutra očekuje sigurno jedna teška i zahtjevna utakmica, ali mi igramo na našem terenu i uz pravi pristup kao što smo imali kao protiv Mladosti i maksimalno angažovanost, mislim da možemo doći do pozitivnog rezultata na sutrašnjoj utakmici.